Korona ludilo. Šta će da bude s tim? Hoće se to da vam kažem, ili će da traje? Pa naravno da će završiti. Ja sam sad baš gledao 1,5 krug je već skoro obišlo oko planete, još 1,5 krug i ona će stati, tako u stvari da radi se na vakcinama i istok i zapad će ima dosta tu jakih tih vakcina i tako dalje, a s druge strane ono što sam ja rekao, ja sad govorim kao građanin, da je taj virus proizveden, da je pušten iz Wuhana, on je pušten prošle godine u 9. mjesecu, nije on tako krenuo u 12. znači ne puno ranije krenut i to se evo sad i dokazuje i pokazuje se. Znači da imate dva virusa, HIV i COVID-19 zajedno, zato i jest problem njega malo, kako da kažem, da stabilizujete. Ali nažalost i tu par ljudi na neki način žele da manipulišu sa čitavim svijetom, da bi pojedine države se obogatile, da bi pojedine države napredovale, da bi na neki način ispitali na neki način to biološko oružje, da vide kako će. Međutim, naći se lijek i za koronu, nije nikakav problem, i za COVID. On već za mene nije 19, on je već 20, zato što je on godišnji, on nije sezonski, on već traje od 6-7 mjeseci i više. Tako u stvari da naredna godina će tu puno obećati toga i puno će se napraviti napredak. 21. već 22. godina tu će nema dosta. Međutim, ono što ja osjetim, kako sam došao, on će sam tako pasti. Bez obzira na vakcinu, na imunizaciju ljudi i tako dalje. Sve vam je to biznis. Sad se svi takmiče ko će prije vakcinu proizvesti. Oni viču, već su proizveli, ispitali su, međutim mora proći studije. Evo vidite kako je medicina zvanično zavarava. Kaže, našla su lijek protiv korone, našla su vakcinu. Ispitano je na 100.000 ljudi. Ama čovječe, ti moraš 300-400 hiljada ispitati pa da bi dao tu vakcinu. Ne možeš ti nju dati sa takvim razmjerama kako nema pune nuspojave, kontraindikacije, ako znači ona nema ona mora biti, znači 85 do 90% mora biti zaštićena, znači mora da ima taj svoj ogranak gdje ona zaista pokaže tu jakost, a da nema ti velikih nuspojava. Evo, gdje su sad Amerika, gdje su Rusija, gdje su Njemačka, toliko traje virus pa nisu ništa zvanično, još uvijek nisu pronašli. Ona je već vidim na televiziji, kaže mi nabavljamo par miliona za Srbiju. Ovi u Bosni kaže već ćemo nabaviti par miliona prvi doza vakcina. Pa čekaj, vakcina još nije ispitana, vi već nabavljate. Sve vam je ovo biznis. Ovdje ljudi, svjetske sile tu dosta manipulišu sa mnogim stvarima, nažalost narod strada, virus postoji, dvije komponente u njemu i zna se da je on proizveden, da je on pušten, da sad, zbog čega je tako pušten, vjerovatno i to će vrijeme pokazati. Jer su me neki ovako upozoravali da ne smijem to da kažem, ali ja govorim, ja sam građanin, imam pravo svoje mišljenje da dam kao i svako drugi, ne govorim.